you so much. Čekaj, sine. Pa vidi, vidi ovo, vidi. Vidi ovo, vidi. Vidi, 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 da, da. Vidi, što ti se ne da zobuć? Vidi. Ma, gdje? Pa ti je vano, obućem ja. Vidi sam, vidi, vidi, vidi. Evo, i vidi. Pokušaj vlačenja čarapa. Mama, mama, mama. Šta je? Mama. Hajta. Hablik. Hajta. Estamos dias.